Svakodnevna proizvodnja otpada u opštinama Pirotskog okruga i neadekvatno odlaganje na mestima koja nisu predviđena za tu namenu stvorilo je potrebu za izgradnjom regionalne sanitarne deponije kao mesta za bezbedno odlaganje neopasnog otpada uz maksimalno očuvanje životne sredine. Predviđeno je da se izgradnja deponije odvija u tri faze. Prva faza izgradnje regionalne sanitarne deponije na lokaciji Muntina Padina finansirana je iz donacije Evropske unije u iznosu od 3,8 miliona evra, ekofonda u iznosu od 1 milion evra i sredstava lokalne samouprave u iznosu od 500.000 evra. Kao rukovodstvo regionalne sanitarne deponije imamo ogromnu odgovornost i ogromnu obavezu prema, ne samo prema osnivačima i prema građanima, da nastavimo u tom pravcu. Kada pravimo presek, znači mi smo 23. petak imali sednicu Skupštine grada gde je usvojen izveštaj javno-komunalnog preduzeća regionalna sanitarna deponija i glavni parametri su da je, su u sve planirane aktivnosti u 2017. godini realizovane, koje se mere u finansijskim brojkama da smo ostvarili prihod negde preko 50 miliona dinara, da smo ostvarili neoporezovan dobit oko 12 miliona i 400-500 hiljada. Sanitarna deponija ima najmanju naknadu za odlaganje komunalnog otpada, znači ima 12,15 euro centi po toni odlaganja komunalnog otpada, koja je najmanja cena u Srbiji. Plan je da se u ovoj godini počne sa realizacijom druge faze, odnosno izgradnje drugog tela deponije, s obzirom da je procenjeni vek prvog tela deponije oko 5 godina. Shodno programu koji podržava Evropska unija i Vlada Republike Srbije za primarnu selekciju, moramo da uvedemo i u gradu Pirotu i u Pirotskom okrugu primarnu selekciju, da bi to uradili, moramo tokom ove godine da počnemo i instaliramo liniju za sekundarnu separaciju koja bi na neki način smanjila odlaganje komunalnog otpada na ćeliju deponije. Druga značajna investicija je da pokrenemo, znači tokom godine 2018. godine, prvu fazu izgradnje druge ćelije regionalne sanitarne deponije, koje će omogućiti da u narednih 10-12 godina, tamo od 22. godine, 21. godine, koliko je kapacitet prve ćelije, imamo mogućnosti da građani Pirota i Pirotskog okruga nesmetano i bezbedno odlažu komunalni otpad. Odlaganjem komunalnog otpada na deponiju uz provođenje sanitarnog postupka odlaganja potrebno je obezbediti sve uslove da bi se sačuvala životna sredina. Nedavno je rađen monitoring svih parametara na osnovu kojih je utvrđeno da ne postoje štetni uticaj na životnu sredinu i zdravlje ljudi.